Prištinski mediji, koji se nalaze pod kontrolom lažnog premijera samoproklamovane države Kosovo Aljbina Kurtija, krenuli su u kampanju protiv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića jer vodi nezavisnu i slobodarsku politiku. Naime, sinoćno obraćanje predsjednika Vučića u kome je Rusiju i Kinu opravdano nazvao prijateljima, a Zapad partnerima, prst u oko je mrziteljima svega srpskog, poput lažne analitičarke Ivane Stradner, islamističke Slobodne Bosne, ali i albanskim medijima i Kurtiju. Tako Gazeta Ekspres, očigledno po naređenju Kurtija, piše da je Vučić još jednom potvrdio da ne napušta Kinu i Rusiju uprkos kritikama, a onda dodaje da srpski predsjednik nije uveo sankcije Rusima.